إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nakon zahvale Allahu Đelešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, govorit ćemo o riječima Allaha Đelešanuhu kojima je rekao وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Džine i ljude stvorio sam samo da bi me obožavali. Ove riječi, iako kratke, ali izuzetno sadržajne, mnogi na njih zaborave. Naime, s obzirom na tempo života kojim ljudi žive i brzinu kojom se život odvija, mnogi ljudi od sredstava poput rada, zarađivanja, privređivanja i sl. Učine ta sredstva ciljem. Tako da od svog života koji je određen da bude posvećen Allahu Dželešanuhu, da on bude obožavan kao što smo vidjeli iz ovog ajeta, učine sredstvom za zaradu i prolazna dunjalučka dobra. Zbog toga je Allah Đelešanuhu na više mjesta zaprijetio onima koji taj cilj zaborave ili u taj cilj i ne vjeruju. Između ostalog je rekao Efe hasibtum annama halaknakum abathan wa annakum ilajna la turđaun. Zar mislite, zar razmišljate, zar vjerujete u to da smo vas besciljno stvorili, stvorili vas bez određenog cilja koji trebate da ispunite i da se nama nećete vratiti, fata'ala Allahul Melikul Haq, neka je uzvišen Allah, znači daleko iznad toga da tako nešto bude istinski vladar. U drugom ajetu Allah Đelešanuhu koreći takve koji u to vjeruju kaže Efahasibtum jahsebul insanu en jutrake suda, zar čovjek misli da će biti prepušten sam sebi, to jest, kako kažu učenjaci, da neće dolaziti mu naredbe i da mu neće dolaziti zabrane od Allaha Đelešanuhu, što je u suštini sam ibadet, odnosno srž ibadeta. Također Allah Đelešanuhu pokudio one koji vjeruju da ova nebesa i ova zemlja i sve što je na njima, da je to sve stvoreno uzalud, pokudio ih i čak šta više nazvao nevjernicima, pa je rekao وَمَا خَلَقْنَ السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلَ Mi nebesa, zemlju i ono što je između njih nismo stvorili uzaludno, nismo stvorili bez cilja. ذَلِكَ ظَنُّ الَّذِينَ كَفَرُوا To je razmišljanje, to je vjerovanje onih koji ne vjeruju. فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ Teško li se onima koji ne vjeruju od džehennemske vatre. Nakon što smo potvrdili šta je to Allah Đelešanuh htio od ljudi, a to je obožavanje, i vidimo ovo vrijeme u kojem živimo da ne pomaže čovjeku da shvati i razmisli o tome, postavlja se pred nas pitanje kako da obožavamo Allaha Đelešanuhu, kako da ispunimo taj cilj. Znajte da je Allah Đelešanuhu od svih ljudi, od Adema alejhisselam do Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme kao posljednjeg poslanika tražio jednu jedinu vjeru, a to je islam. Islam koji znači pokoravanje Allahu Đelešanuhu u njegovoj jednoći i pokoravanje njemu u ibadetima i daleko da čovjek bude od bilo kakvog vida mnogoboštva, obožavanja drugih bogova mimo Allaha Đelešanuhu. Zbog toga Allah Đelešanuhu je rekao inna dine inda Allahi l-Islam. Zaista je jedino kod Allaha prihvaćena i priznata vjera islam u tom opštem smislu gdje ljudi vjeruju ono što je objavljeno svim poslanicima i u posebnom smislu da se pokori posljednjem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Zašto islam? Na pitanje zašto islam, zbog čega je Allah Đelešanuhu odredio islam, odgovor može biti jako širok i jako dug.
Međutim, ukratko ćemo spomenuti nekoliko stvari zbog čega islam, zbog čega Allah Đelešanu želi ljudi da prihvate islam i zašto ljudi da prihvate islam. Prvo, zato što putem islama postižemo da Allah Đelešanu bude s nama zadovoljan i zaslužujemo da nas zavoli među stvorenjima koje Allah Đelešanu voli. Naime, bilježi Imam Buhari u svom sahihu jedan interesantan hadis po tom pitanju i kaže, naime, prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada Allah zavoli jednog svoga roba, pozove Džibrila i kaže mu, ja sam zavolio tog i tog svoga roba, pa ga zavolite i vi. Pa Džibril pozove stanovnike nebesa i kaže, Allah je zavolio tog i tog svoga roba, spomeni ga po imenu i prezimenu i slično, pa ga zavolite i vi. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zavoli ga stanovnici nebesa, zatim mu se da da ga zavoli stanovnici zemlje. Kada će čovjek postići taj stepen i to što Allah Đelešanu, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve selleme, obećao onome ko uradi i prihvati islam bez ikakve sumnje, tek kada prihvati vjeru i shvati onako kako je došla od Allaha Đelešanu. Zašto islam? Zbog toga što Allah Đelešanu onome ko ispuni ono što mu je naredio putem poslanika, nudi sigurnost i nudi uputu. Tako u jednom ajetu kaže, Alladine amenu, volem jelbisu imanehum bi zulmin, ulaike lahumul amnu, vahum muhtedun. Oni koji vjeruju i svoje vjerovanje ne miješaju sa nepravdom, kako je to došlo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, to je sa mnogoboštvom, sa obožavanjem drugih mimo Allaha Đelešanuhu, oni će biti sigurni i njima pripada uputa. Oni će biti sigurni, kako kažu učenjaci, na sudnjem danu, bit će sigurni od Allahove kazne i od svih nedaća koje sa sobom nosi dan koji 50.000 godina traje, kako i Allah Đelešanu to napomenuo, i bit će upućeni na ovome svijetu, neće lutati i tražiti uputu tamo gdje je nema. Sljedeće, Allahovo Đelešanu zaštitu i da se on brine o čovjeku. Naime, Allah Đelešanu je rekao, Allahu waliju ladina amen. Allah je zaštitnik i onaj koji se brine o onima koji vjeruju. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. On ih izvodi iz tama u svjetlo. To je druga nagrada ili drugi razlog zašto islam. Allah Đelešanuhu islamom ljude izvodi iz tama, iz tama nevjerstva, kako kažu učenjaci, iz tama licemjerstva, iz dama neznanja, iz dama novotarija, naime mijenjanja vjera s kojima su došli poslanici. Znači, Allah Đelešanu ovim islamom iz svega toga vadi ljude, štiti i čuva ih od svega toga. Dalje, sreća na ovome i na onome svijetu. Naime, Allah Đelešanu je stvorio čovjeka u njegovoj prirodi onakav kakav jest. Zatim je stvorio sve oko njega i čovjek ako se udalji od te prirode, od toga što prema čemu ga Allah Đelešanu stvorio, svakako da će biti nesretan. I što je dalje, bit će nesretniji, makar on i imao neke stvari ili nešto u životu što misli da ga čini sretnim, ali u dubini duše on nije sretan i ne može biti zadovoljan. Tako da jedina prava sreća, jedino pravo zadovoljstvo na ovome, a na onome svijetu pogotovo, može biti i može ga čovjek postići samo ako se pokori Allahu Đelešanu i prihvati njegovu vjeru onakva kakva ona jeste. Zbog toga Abdullah ibn Abbas u ajetu u kojem Allah Đelešanu kaže, فَإِمَّا يَتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِيَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Od mene će vam dolaziti uputa, kaže Allah Đelešanu, pa ko bude slijedio moju uputu,
neće zalutati i neće nesretan biti. Neće zalutati, kako kaže on, na dunjaluku, u smislu da luta i traži sreću i uputu u nečemu u čemu je nema, i neće biti nesretan, to jest, ni na ovome, ani na budućem svijetu, neće biti od onih za koje Allah Dželešanuhu je propisao nesreću, da nas Allah Dželešanuhu sačuva od toga. Od razloga zašto islam je svakako i prihvatanje dijela. Naime, kako po konsenzusu učenjaci kažu, dijela nikome neće biti prihvaćena ukoliko ne budu urađena sa imanom, sa islamom, sa vjerovanjem. Zbog toga Allah dželešanuhu o munaficima je rekao: "Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi." Ono zbog čega nisu prihvaćena njihova udjeljivanja, samim tim i drugi ibadeti, to je zbog toga što nisu vjerovali, što su nevjernici u Allaha i u njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ima Muslim u svom sahihu bilježi jedan interesantan hadis koji upečatljivo govori o ovome. Naime, Aisha radijallahu anha je imala daljnjeg rođaka koji je umro u predislamsko doba, predislamsko vrijeme, naime nije prihvatio islam, bio je nevjernik u proživljenje. Ali bio je jako darežljiv. Osjećivo je rodbinu, pomagao je siromašne i sl. Aisha radijallahu anha pita poslanika: da li će mu to išta koristiti? Da li će od toga imati bilo kakve koristi? Pa joj poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ne, neće mu to koristiti. Kao što kaže poslanik, nikada on u životu nije rekao: gospodaru moj, oprosti mi moje grijehe na sudnjem danu. Imam Nevevi, komentirajući ovu rečenicu u Muslimovom sahihu, kao što je poznato, rekao je, to jest, nije vjerovao u proživljenje. Nije vjerovao da će doći dan kada će polagati račune za ono što je radio. Nije vjerovao da će doći dan kada će stati pred Allaha Đelešanohu. A za one koji tako vjeruju, Allah Đelešanohu kaže: zame ledina kefaru al ne jubhathu, misle nevjernici da neće biti proživljeni. Pa Allah Đelešanohu kaže da će biti proživljeni. Naime, iz ovog ajeta želimo reći da je Allah Đelešanohu takve nazvao nevjernicima. Nažalost, I danas imamo ljude koji često tako razmišljaju, tako da ćemo naći nekada ljude koji idu u džamiju, koji klanjaju džume, kažu rečenice koje ukazuju da njihovo vjerovanje u proživljenje i u to što će biti posle smrti nije baš duboko, nije baš ukorijenjeno u njihovim srcima, pa kažu: Bog zna hoće li od toga biti išta, ko zna hoće li od toga biti išta. To su opasne riječi koje ukazuju da vjerovanje u tu jednu veliku istinu uistinu je poljuljano, ili što još gore, da nema ga nikako. U svom tom životu, u ovakvom tempu u kojem živimo, često čovjek nema vremena da razmisli o sebi, da razmisli o svom cilju zbog kojeg je stvoren, da razmisli o tome šta ga čeka, da razmisli o svome kraju na ovome svijetu i kako će otići sa njega. Naime, ajet u kojem Allah Dželešanuhu kaže: inna aradna l'amanata ala samavati wal ardi wal džibal. Mi smo ponudili emanet, znači dali smo na povjerenje nešto, nebesima, zemlji i brdina. Stvorenja za nas, znači najveća stvorenja koje nas okružuju, koje vidimo. Fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Pa su one odbile da to ponesu i prepale se tog emaneta. Naime, prepale su se za ušetka ta emanet, kako kažu učenjaci, je cjelokupna vjera. Naime, sloboda izbora. Hoćeš li ti prihvatiti ili nećeš? Ako prihvatiš, dobit ćeš za to nagradu, a ako odbiješ, izlažeš se kazni. Allah Dželešanu će nagraditi takvog čovjeka
kaznu. To sva ta stvorenja nisu prihvatila, osim čovjeka. Čovjeka koji je prihvatio taj emanet i pored toga što ga je prihvatio, ne razmišlja o njem. Zbog toga vrlo je bitno da čovjek često prisjeća se tog kraja i slično. Zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučio da čovjek posjećuje mezare, da bi ga podsjetilo na taj kraj i na taj završetak. Naime, zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom poznatom hadisu kaže: bio sam vam zabranio da posjećujete kaburove, ali sada ih posjećujte, jer one vas, naime ti kaburovi, podsjećaju vas na ahiret, podsjećaju vas na taj završetak. Postavlja se pred nas sada pitanje: šta je to islam i kako upotpuniti taj cilj? Znajte se, ova vjera islam gradi na jedna dva velika temelja, dva velika principa. A to je naš odnos prema Allahu Dželešanuhu i naš odnos prema stvorenjima. Naš odnos prema Allahu Dželešanuhu biva na dva načina. Naime, trebali bi da ispunimo dvije stvari. A to je da jedino njega obožavamo i sve ibadete, sve vidove ibadete, srčanih, materijalnih, tjelesnih, jedino Allahu Dželešanu učinimo i njemu ih dajemo, pripisujemo. Drugo, da slijedimo poslanika sallallahu alejhi ve selleme u tome svemu. Jer Allah Dželešanu nije od ljudi htio da ga obožavaju po svojim nahođenjima, po svojim razmišljanjima, po onome što oni misle i zamišljaju da bi trebali obožavati Allah Dželešanu. Tako, poslao im je jednog od njih, kao što Allah Dželešanu kaže: laqad ja'akum rasulun min anfusikum, došao vam je poslanik jedan od vas, to jest od ljudske rase, prije svega zatim od Arapa, Kurešića i slično, jedan od vas da poduči vas, da bi ljudi mogli ispravno obožavati Allaha Dželešanu. I to time Allah Dželešanu obavezao sve ljude, kao što kaže: kul ja ejuhan nas inni rasulullahi ilaikum džemijan, reci, obraća se poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, reci: ja, o ljudi, ja sam poslanik svima vama. Znači, od pojave poslanika sallallahu alejhi ve selleme do sudnjega dana, svi su ljudi obavezni da se pokore njemu. Znači, to je taj odnos spram Allahom Dželešanuhu, da se jedino on obožava i da se kloni svakog vida širka, to jest mnogoboštva. I jedino što je Allah Dželešanuhu rekao da neće oprostiti nikome ko umri sa tim, je upravo taj širk i činjenje ibadeta nekome drugome. Zbog toga Allah Dželešanuhu kaže: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah neće oprostiti da se njemu širk čini. Naime, da se obožava neko drugi mimo njega, bilo kojim vidom ibadeta, ako je veliki širk. Yaghfiru ma dun zalika limen yasha, a oprostit će što je mimo toga, što je ispod toga, drugi grije, kome hoće. To je pod Allahom Dželešanovom voljom, kome hoće oprostit će, koga hoće kaznit će ga. Ali jedino je širk taj koji Allah Dželešanu neće oprostiti. Ne samo to, nego onaj ko umri sa tim širkom, Allah Dželešanuhu nikada neće dozvoliti da izađe iz džehennema. Kao što je rekao u ajetu: وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ, ko učini Allah Dželešanuhu širka pa umri sa tim, Allah mu je oharamio džennet. Znači, zabranio ulazak u njega, nemoguće da uđe više posle toga u njega, i njegovo mjesto boravka je u džehennemu, u vatri. Da nas Allah Dželešanuhu sačuva od nje i od širka. Što se tiče slijedeća poslanika sallallahu alejhi ve selleme, on se ogleda u tome, kako kažu učenjaci, da vjerujemo u ono što nas je obavijestio. Drugo, da mu se pokorimo onome što nam je naredio. Treće, da se klonimo onoga što nam je zabranio. I da Allaha Dželešanuhu obožavamo jedino kako ga je on obožavao. Neki savremeni ili učenjaci novijeg vremena dodaju još
da ne dajemo ni jednom govoru prednost nad njegovim govorom. Ako dođe govor poslanika sallallahu alejhi ve selleme, svaki drugi govor pada. Svaki drugi govor je neprihvatljiv ukoliko se kosi sa govorom poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I dodaju šestu stvar, a to je da se voli više od svih ljudi, kao što je to sam poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, da neće biti potpunog imana ili vjernik onaj ko sve dok čovjek ne zavoli poslanika sallallahu alejhi ve selleme više od svog roditelja, svog djeteta i sebe samog. Što se tiče našeg odnosa prema stvorenjima, to je kao jedna druga cjelina, jedan drugi temelj ove vjere. Taj odnos je Allah Dželešanu propisao da bude onakav kakav treba da bude za svaku grupu ljudi posebno. Ako su u pitanju roditelji, ako su u pitanju prijatelji, ako su u pitanju učitelji i tako dalje, svako ima svoja određena prava kod čovjeka. I taj drugi dio odnosa u ovoj vjeri često ljudi zapostavljaju, misle da je pobožnost samo u tome da se obavljaju ibadeti koje Allah Dželešanu propisao, dok u odnosu sa drugim ljudima to ne primjenjuju, smatraju to nebitnim, iako je to od temeljnih stvari, temeljnih principa, i da se čovjekov iman ogleda upravo u tom odnosu sa drugim, znači na koju temu ćemo, ako Bog da, imati posebno predavanje. Ukratko, Allah Dželešanuhu je obavezao ljude određenim obavezama koje su dužni ispuniti, jer on je taj koji je stvorio i on je taj koji zaslužuje da bude obožavan. Kao što Allah Dželešanuhu kaže: Ja ejuhan nas, budu rabbakum alladhi khalaqakum alladhina min qablikum. O ljudi, obožavajte svoga gospodara koji je stvorio vas i one prije vas, la'allakum tattaqun, da biste se kazni sačuvali, da biste bogobojazni bili. Naime, jedan od poznatih komentatora Kur'ana, mufassira, Ibn Kathir, u komentaru ovog ajeta je rekao: onaj koji je stvorio sve ovo, naime spomenuto dalje u ajetu, da Allah Dželešanu stvorio nebesa za nas, zatim zemlju nam prostro spušta kišu kao opskrbu za nas, jedini zaslužuje da bude obožavan. Molimo Allah Dželešanu da nas sačuva svega s čim nije zadovoljan i što ne voli, i da nas učini od onih koji će ispuniti cilj zbog kojih su stvoreni, i da ga neće zaboravljati zbog okruženja i zbog tempa života u kojem živimo. قل قولي هذا واستغفر الله صلى الله عليه وسلم